Pa rezultatom sam odlično zadovoljna, posebno osvojenom medaljom. Pa mislim da se ovdje složile lepe kockice od njegovog početka pa sve do sada, gdje su svi učestvovali ovdje, ali posebno Olimpijski komitet. Pa mislim da su to bila na stotine i stotine tona od njegovog početka dizanja pa sve do sada.